Izetbegović, glavni problem je srpski nacionalizam, srpski svet koji bi obuhvatio Crnu Goru i dio Bosne i Hercegovine. Bakir Izetbegović, bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda, u mandatu od 2010. do 2018. godine, u intervju za Preporod Info govori između ostalog o trenutnoj situaciji kada je u pitanju državnost naše domovine, te izazovima sa kojima se ona suočava. Izetbegović je ocijenio kako nasrtaji na Bosnu i Hercegovinu ne prestaju, te poručio da samo snažni, organizovani i jedinstveni onakvi kakvi smo bili, kada smo se izborili za državu, možemo državu i sačuvati i voditi u pravom smjeru. Gospodine Izetbegović, kao osoba koja je u dva mandata obnašala poziciju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, i kao aktuelni predsjednik SDA, po vašem mišljenju, koji su to izazovi sa kojima se suočavamo u očuvanju suvereniteta i jedinstva? Ti izazovi su uvijek isti, dolaze iz istih centara, od istih nacionalizama, samo mijenjaju metode i intenzitet, prilagođavaju se. Koristili su se političkim, pa vojnim, pa zatim ponovo političkim sredstvima. Glavni problem je srpski nacionalizam. Pokušaj da se ostvari srpska dominacija i apartheid, srpski svet koji bi obuhvatio Crnu Goru i dio Bosne i Hercegovine. Hrvatski nacionalizam koji je u jednom kratkom vremenu imao iste ciljeve i karakteristike, činio isto zlo i destrukciju kao i srpski, izgubio je oštricu i od teritorijalnih pretenzija se preusmjerio na borbu za nesrazmjerno veliki udio u podjeli vlasti, broju pozicija i kontroli procesa odlučivanja. Kadrovi HDZ-a zauzimaju veći broj pozicija na državnom nivou od svih kadrova probosanske komponente i kontrolišu sve procese u Federaciji Bosne i Hercegovine. To jeste problem, ali ne podriva temelje države poput aktuelnog nasrtaja kroz implementaciju deklaracije Svesrpskog sabora i separatističke politike koju godinama provodi Milorad Dodik. Jasno je da politika neće odustati. Njen cilj je da 49% BH teritorije institucionalno, identitetski i kulturološki pripoji Srbiji. U tu svrhu se provode brojne aktivnosti na političkom, društvenom, kulturnom, sportskom i medijskom planu. S tim ciljem se donose neustavni zakoni, u primjenu pokušavaju uvesti grb, zastava i himna Srbije. Usklađuju se nastavni planovi, osigurava prisustvo srbijanske policije u entitetu RS, najavljuje se odlazak mladih na služenje vojnog roka u Srbiju, te se u općem narativu ovaj entitet pokušava prikazati kao isključivo srpski. Na tu politiku se mora odgovoriti. Nažalost, predstavnici probosanskog bloka koji su trenutno u vlasti su nesposobni i popustljivi, ne mogu i ne znaju se suprotstaviti takvim politikama. Njihovi predsjednici, da bi sačuvali fotelje, servilni su prema antidržavnim politikama i posvećeni gotovo isključivo napadima na veći dio probosanskog bloka, koji je trenutno u opoziciji, kao da namjerno žele produbiti podjele. Tome svjedočimo svakodnevno, dakle agresivna svesrpska politika i nesposobna servilna trojka trenutno su najveći izazovi za državu Bosnu i Hercegovinu. Možete li se osvrnuti na bošnjačku politiku, kakva je bila, kakva je sada i u kom pravcu stvari treba da idu? Posmatrajući širi historijski kontekst od Berlinskog kongresa na ovamo, uzimajući u obzir sve nepovoljne okolnosti, različite sisteme i različite državne zajednice u kojima smo živjeli, zatim gotovo konstantne nasrtaje velikodržavnih projekata iz susjedstva koji su kulminirali krvavom dvostrukom agresijom i genocidom. Veliko je dostignuće da se Bosna i Hercegovina izborila za nezavisnost, obnovila svoju državnost i postala punopravna članica Ujedinjenih nacija. Nama niko nije poklonio državu i slobodu, izborili smo se za nju. Uspjeli smo jer su BH patriote bili snažni, organizovani i jedinstveni. Ponekad se pod pritiskom aktuelnih događaja ove činjenice smetnu s uma. Vrijeme najvećih iskušenja kroz koje je Bosna i Hercegovina prošla u 1000-godišnjoj historiji nas je prisililo da odemo i ispoljimo najbolje u nama. I dali smo jedinstvo, herojstvo, mudrost, dali smo najbolju političku reprezentaciju koja je kombinovala patriotski, orijentisane tradicionaliste i ljevičare. Ostvaren je nevjerovatan uspjeh na diplomatskom i vojnom polju u sudaru sa daleko nadmoćnim diplomatskim i vojnim strukturama. Šta je rješenje? Kako odgovoriti na trenutno stanje?
Izetbegović odgovara, samo snažni, organizovani i jedinstveni, onakvi kakvi smo bili kada smo se izborili za državu, možemo je sačuvati i voditi u pravom smjeru. Već sam kazao koje i kakve političke snage trenutno tu politiku predstavljaju u vlasti. I to ne može donijeti ništa dobro. Plašim se da će trojka napraviti štete koje se zadugo neće moći popraviti. SDA još od 2018. godine, kada je bila ubjedljiva pobjednica izbora, poziva sve zdrave probosanske snage na zajednički jedinstven nastup, jer je to jedini način da se stane na crtu aktuelnom svesrpskom projektu, ali i drugim politikama koje su protiv Bosne i Hercegovine. U tom bloku je skoro 2/3 političke snage u Bosni i Hercegovini i ne smije se dozvoliti da on bude sveden na 1/3 kao što je to slučaj trenutno. Ništa neće biti riješeno čarobnim štapićem, ali jedinstven probosanski blok sa najkvalitetnijim kadrovima sigurno neće praviti greške kakve svakodnevno pravi krnjava i nekompetentna reprezentacija koju sada imamo. S obzirom na prisutne političke tenzije, šta su prema vašem mišljenju najvažniji faktori za očuvanje stabilnosti i državnosti Bosne i Hercegovine? Uz političko jedinstvo, jasno određivanje ciljeva i crvenih linija ispod kojih se ne ide, moramo učiniti sve da dodatno ojačamo na svim poljima individualnom, ekonomskom, ali i vojnom. Svijet je u očiglednom geopolitičkom preslagivanju i posljedice tog procesa je jako teško predvidjeti. Istovremeno, naši susjedi se ponovo intenzivno naoružavaju i aktiviraju obavezno služenje vojnog roka. Uzevši u obzir te procese kao i opću situaciju u svijetu, Bosna i Hercegovina mora imati adekvatan odgovor. Kroz povećanje budžeta za odbranu moraju se opremiti i ojačati oružane snage Bosne i Hercegovine, te dodatno jačati policija i civilna zaštita. Istovremeno se mora i dodatno jačati prijateljski i partnerski odnosi na svim stranama svijeta sa snažnim svjetskim i regionalnim silama, koje čvrsto stoje uz Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, vidimo da trojka trenutno ni tu nema odgovor, pa u navodnim kompromisima Dodiku isporučuje sve za što je zainteresovan, a pristaje da se za oružane snage Bosne i Hercegovine nabavljaju helikopteri bez naoružanja. Oružane snage sa nenaoružanim helikopterima su svojevrsni cinizam, kojeg je Dodik uspio da nametne trojki. Trebamo efektivnije iskoristiti snagu dijaspore, nastupiti prema njoj jedinstveno. Dio snage mladosti znanja je otišlo iz Bosne i Hercegovine i mi tu snagu moramo pronaći, organizovati, stimulisati. Patriotski orijentisano iseljeništvo može donijeti prevagu u borbi za stabilnost i napredak Bosne i Hercegovine. Dan je državnosti jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Naša domovina Bosna i Hercegovina danas obilježava jedan od najvažnijih datuma u svojoj historiji. Dan koji se slavi kao podsjećanje na osnivanje moderne države Bosne i Hercegovine. 25. novembra 1943. godine vijećnici prvog zasjedanja Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine u Mrkonjić gradu donijeli su odluku o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine, potvrdili njene historijske granice te je definisali kao jednu od 6 ravnopravnih republika u sastavu nekadašnje Jugoslavije. Odluka je nakon 4 dana potvrđena i na prvom zasjedanju AVNOJ-a u Jajcu. Nakon oslobođenja 1945. godine Bosna i Hercegovina dobila je grb i zastavu, koji su bili njeni simboli sve do 1992. godine. Zaključak zasjedanja ZAVNOBiH-a je da Bosna i Hercegovina tom odlukom definisana kao jedinstvena i nedjeljiva država u kojoj će svi narodi imati ista prava. Na zasjedanju ZAVNOBiH-a potvrdilo je i izglasalo 247 vijećnika ZAVNOBiH-a svih BH naroda. Referendumom za nezavisnost održanom od 28. februara do 1. marta 1992. godine u skladu sa standardima Međunarodne zajednice Bosna i Hercegovina je obnovila svoju nezavisnost i od 20. maja 1992. godine postala je ravnopravnom članicom UN-a, kada je i postavljena zastava s Ljiljanima ispred sjedišta UN-a u Njujorku. Uslijedila je agresija na našu zemlju i rat za njenu odbranu, okončan je općim okvirnim sporazumom za mir, parafiranim 21. novembra 1995. godine u američkoj vazdušnoj bazi u Daytonu. Dan državnosti Bosne i Hercegovine obilježit će kao i svake godine brojne svečane manifestacije, sjednice akademije, polaganje cvijeća, govori i obraćanja širom njenih granica.
No, mimo zvaničnih proslava, patriote će ovaj dan obilježiti i na druge načine. Dan državnosti Bosne i Hercegovine prilika je stanovništvu za zajedničko sjećanje na značajne historijske događaje, za izražavanje patriotizma, promovisanje antifašističkih vrijednosti. Stanovnici, svjesni i odgovorni koji poštuju njene granice, zastavu, historiju, narode, zakone, tradiciju, kulturu, jezik koji se obrazuju i doprinose joj, rade na njenom napretku, čuvaju njene prirodne resurse i bogatstvo, poštuju njene simbole i heroje, su ti koju državu čine državom jakom i sigurnom. Neka ovaj dan stoga bude podsjetnik na našu odgovornost da čuvamo mir, stabilnost i prosperitet naše domovine, te da zajedno ustrajemo na vrijednostima koje nas povezuju, slobodi, jednakosti, pravdi i toleranciji, da zajedno možemo i hoćemo svakog dana graditi bolju i snažniju Bosnu i Hercegovinu za sve njene građane. Sretan 25. novembar, Dan državnosti, jedine nam domovine. Musa poveo zmajeve na tribine pa zapjevali sa BH fanatikosima. Košarkaši reprezentacije Bosne i Hercegovine savladali su Hrvatsku rezultatom 110:90 i upisali veliku pobjedu u kvalifikacijama za Eurobasket. Nakon trijumfa su naši košarkaši proslavili sa cijelom dvoranom, družili se sa najvatrenijim navijačima BH fanatikosima, ali i sa svim ostalim u punoj dvorani Mirza Delibašić.